Meteorolozi kažu da nas u narednih 7 dana očekuje promenljivo, oblačno, toplo i nestabilno vreme, u većini mesta sa dužim sunčanim intervalima, a posle podne i uveče sa lokalnom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavina. Temperatura će biti u manjem padu, ali i dalje iznad prosečnih vrednosti. Očekivane biometeorološke prilike mogu uticati relativno povoljno na hronično obolele. Najznačajnije tegobe mogu osetiti osobe sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Mogući su promenljivo raspoloženje, smanjenje radne sposobnosti i glavobolja. Primjena adekvatne zaštite od ultravioletnog zračenja i ograničenje fizičkih napora je preporuka svima. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. A visoke temperature nisu samo kod nas. Ima ih i gde je to pomalo neuobičajeno. Temperature na severu Evrope u maju su oborile rekorde po visini. Zbog njih su Skandinavci primorani da se sklone i osveže u fjordovima i pre zvaničnog početka leta 21. juna. Na zapadnoj obali Norveške temperature su dostigle skoro 33 stepena, dok je u Danskoj u maju zabeleženo 348 sunčanih sati. Kako se navodi, građani odlaze u fjordove u Norveškoj, a u Švedskoj je uvedena zabrana paljenja otvorene vatre zbog suvih šuma i trave i veće mogućnosti izbijanja požara.